Pomolimo. Bože, spasi me. Blagosilja se osvećujuće grođe ovo blagodaću prezoru duha, dopljenje vodom ovom osvećenom u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Blagosilja se osvećuje se grođe ovo blagodaću prezoru duha, dopljenje vodom ovom osvećenom u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Gospode, ti si sve rečno svojo savršio, naredio zemlji da proizvori i da znose plodove za upotrebi hranu našu. Ti si učinio te su tri mladića i Danilo hranjene semenju Vavilonu, bili svetih lica od onih odnegovanih u raskuši. Ti sam se, dobri care, blagoslovi semenje ovo sa raznim plodovima i osveti verne koji budu jeli od njega, jer sluge tvoje prinesoš ovo tebi u slavu tvoju i u spomen onih koji preminuše u blagočestivo i veri. Ispuni blagi, Gospode, sve spasonosne molbe onima koji ovo ukrasiše i spomen vrše i daj im da se naslađuju večni dobara tvoji. Molitvama prečiste vladarke naše Bogorodice i prisno Djeve Marije i čist spomen u svim sveti tvoji. Jer ti blagosiljaš i osvećuješ sve i sva Bože naš i tebi slavu uprosimo. Bespočetnu moću sa jedinorodi ovaj hleb i ovo vino, jer si sve svagda, sada i uvek ove vekova. Amin. U slavu i čast imena Tvoga prinosimo djelo Gospode Bože nas. Primi ovaj naš premanjski dar nad nanebeski svoj vršenikom. U ime Otca. Amin. Sina, Amin. Čućemo Svetoga Duha, Amin. Niste naš mnogoveći. Svijati mučenici, že dobre sada. Zdravlje i spasenje, molitve, sve to pričešće, srećna slava i Bog da zbog svojima. Amin. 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 Šta se sada? Da se prebaci grožđe ovamo da prvi rukovati. Prebaci grožđe. Prebaci grožđe. Prebaci grožđe. Prebaci grožđe. A grožđe? Ništa grožđe ne buzime sami. Sami. Dobro. Vezni napore za nas. Gdje se nećemo kao?